Dobroveče, gledate Vesti. Moje ime je Svetlana Vuković. Na početku pregled najvažnijih informacija. Prvi dan zasedanja 24. skupštine Čačka obeležen raspravom o rebalansu budžeta. Očigledno opozicija nije imala primjedbe na rebalans, čim nisu predlagali amandmane. Rebalans budžeta je katastrofa. Rasprodaju državnu imovinu grada Čačka. Počeli radovi na asfaltiranju 2,6 km seoskog puta u Bresnici. Asfaltiraju se putevi i u Milanovačkim selima Gornji Banjani i Lozan. Do kraja zime nova teretana u atletskom klubu Takovo. U Srbiji sutra pretežno sunčano i toplo, u Čačku do 28 stepeni. Prvi dan 24. zasedanja Skupštine grada Čačka obeležila je rasprava o predlogu rebalansa budžeta. Iako nije podnela amandmane, opozicija je oštro kritikovala izmene i dopune odluke o budžetu za ovu godinu. Prvi, kako je najavljeno iz vlasti, jedini ovogodišnji rebalans budžeta podrazumeva više novca u gradskoj kasi za 111,6 miliona dinara i sada je iznosi 4 milijarde 227 miliona dinara. Osnovni razlog izmene odluke o budžetu grada jeste priliv iz državne kase od 150 miliona dinara. Povećeni su i prihodi poreza iz različitih kategorija, pa se taj višak novca sada raspodeljuje kako za završetak započetih investicija, tako i za rešavanje umeđu vremenu iskrslih problema. Neočekivano, opozicija nije podnela ni jedan amandman na predlog rebalansa budžeta. Iskreno nisam uspio da dokučim koji je razlog. Očigledno da smo rebalansom budžeta napravili takav raspored i poslova i izašli u susret svim mesnim zajednicama u smislu njihovih zahteva, da očigledno opozicija nije imala primjedbe na rebalans, čim nisu predlagali amandmane. Međutim, opozicija je u načelu oštro kritikovala predloženi rebalans budžeta. Ključna primedba odnosi na predviđeno novo kreditno zaduženje od preko 100 miliona dinara i smanjene prihode od planiranih od poreza na zarade. Rebalans budžeta je katastrofa. Rasprodaju državnu imovinu grada Čačka, smanjeni iznosi po osnovu kapitalnih transakcija, smanjeni planirani prihodi po osnovu naplate poreza od zarada i prosto dodatna kreditna zaduženja, što znači da grad Čačak ulazi u debele, debele probleme. Mi kao konstruktivna opozicija podržavamo i u rebalansu i u bilo čemu sve ono što je na dobrobit građana po našem mišljenju. Tako će biti naravno i ovog puta. Smatramo da to skidanje 1,5 milijuna dinara, a imamo ujedno i poljoprivrednih proizvođača koji dolaze da konkurišu, da apliciraju za svoje projekte za poljoprivrednu proizvodnju, neće im biti omogućeno, a na usvajanju budžeta smo bili svjedoci da je vlast rekla da je konkurs će trajati cele 2018. godine i da će imati sredstava za sve poljoprivredne proizvođače. Kao što vidimo, neće ih biti. Ranije je obrazloženo zašto se u budžet neće sliti planirana sredstva od poreza na zarade. Nekih 49 miliona realno manje prihoda od poreza na zarade do kraja godine, zato što će ove nemačke kompanije i sve ostale kompanije tek u poslednjem kvartalu zaposliti radnike i početi sa uplatom poreza i naravno po tom osnovu grad imati prihod. Podsjetimo, neće biti utrošeno 25 miliona dinara planiranih za izgradnju zgrade Centra za socijalni rad, jer su vlasnici parcele povukli prethodno datu saglasnost. Osnovne i srednje škole rebalansom će dobiti još po 7 miliona dinara za tekuće popravke. Istaknuto je da je dodatnih 4 miliona dinara opredeljeno za izgradnju vrtića Poletarac u centru grada, 5,5 miliona dinara za opremanje fiskulturne sale namenjene polaznicima ustanove Zračak i škole 1. novembar. Izvamo i podatak da je za nabavku protivgradnih raketa opredeljeno još 3,7 miliona dinara. 24. sednica Skupštine grada Čačka prekinuta je danas zbog nedostatka kvoruma i bit će nastavljena sutra od 10 časova uz direktan prenos na regionalnoj televiziji Telemark. U mesnoj zajednici Bresnica počeli su radovi na asfaltiranju 2600 metara seoskog puta na deonici Bakovići, Jelesijevići, Stankovići. Vrednost investicije koju finansira javno preduzeće Putevi Srbije je 11,5 miliona dinara, a rok za završetak je 15 dana. Radove izvodi preduzeće Putevi Čačak.
Već decenijama meštani Bresnice čekaju na asfaltiranje puta Baković, Jelesijević i Stanković. Nakon što je pre dve godine obavljeno pošljunčavanje, oko 50 domaćinstava, koliko gravitira ka ovoj deonici, konačno će dobiti asfalt. 79 godina ću napuniti 29. novembra. Nadao sam se ovome pre 30 godina. Nadao sam se i računio sam da neću ni dočekati, ali izgleda da ću da dočekati. Stvarno imamo veliki problem zimi, znači napravi se blato, haos, zaravne se kanali, voda teče putom, napravi kanale, ne može se prođe kolima, leti prašina, haos, znači ulazi u kuću, ulazi svuda. Stvarno nam puno znači taj put. Godinama smo krpili kako smo mi mogli, ali to nije ništa vredelo. Pokušavali su to da rade već od kad ja pamtim, ali nikako nije dolazilo do tog glavnog čina, do asfalta. Ovaj put ima veliki značaj ne samo za Bresničane i zaseoka Stankovići, već i za meštane susednih sela sa kojima ih povezuje. Ovo je ostao još jedini put u Bresnici koji nije asfaltiran. Imamo još jedan deo gore u Kočovićima, se završi nekih 300 metara. Ovaj put je velikog značaja, spaja ovaj donji deo Stankovićima sa gore gornjom Bresnicom. Ovo nije put samo za meštane Bresnice, on povezuje Bečanj, Vujetince, tako da ima veću važnost. Deonica Baković, Jelesijević i Stanković duga je 2,6 km. Vrednost radova, koji će biti završeni za dve nedelje, 11,5 miliona dinara. Reč je o investiciji javnog preduzeća Putevi Srbije, a izvođač radova je preduzeće Putevi Čačak d.o.o. 15 dana je realan rok za završetak radova, kopaju se kanali, radi se tampon širine 4 metra i asfaltiranje kolovozne konstrukcije u širini od 3 metra. Ovo je u dužini od 2600 metara. Asfaltiranje ovog puta gradska vlast obećala u predizbornoj kampanji 2016. godine. Pored toga, grad se obavezao i da će rešiti najveći infrastrukturni problem u Bresnici, vodosnabdevanje. Rebalansom budžeta opredeljeno je 9 miliona dinara za rekonstrukciju glavnog voda od Mrčajevaca, nakon čega počinju radovi na kompletnoj mreži. Činimo sve zaista ono što smo obećali građanima na celoj teritoriji grada Čačka da isprovedemo delo. Ovo je jedno od tih obećanja. Do kraja godine mnogo investicija i narednih godina naravno, pojačanim intenzitetom i grad, ali naravno i selo. Rekonstrukcija rebalansom budžeta, predviđeni vodovod, odnosno gasni vod od Mrčajevaca do Bresnice, 9 miliona dinara. Do kraja ove godine planiran je završetak radova na putnoj infrastrukturi u Bečnju, Vujetincima, Mrčajevcima, kao i selima na drugoj obali Morave, Trnavi, Viljuši, Ježevici i Zablaću. Juče je počelo asfaltiranje 1200 metara puta u mesnoj zajednici Gornji Banjani, a danas 800 metara u selu Lozanj kod Milanovca. Vrednost radova je nešto više od 120 miliona dinara. Finansiraju ih lokalna samouprava iz budžeta opštine i meštani u odnosu 3:1 dinar. Predsednik opštine Dejan Kovačević izjavio je da su ova dva putna pravca prva od ukupno 33 koje će biti asfaltirana u ovoj građevinskoj sezoni. Veći deo stanovništva se nalazi na ovom putu, a ne na dole postojećem putu već koji se nalazi. Kako je juče počelo asfaltiranje oko 1200 metara puta na trasi od Kamalja do Mandine Bare u Milanovačkoj mesnoj zajednici Gornji Banjani, a danas nastavljeno još 800 metara u Loznju, meštani će od sada biti povezani sa drugim selima i više neće ići makadamom. Put koji poveziva sela Branetić i Rajac, delimično, deo Banjana, da, naravno, sa Loznjom, Bevišićima, Takovom. U principu, Valja i za stare i za mlade. Valja i ko naiđe sa strane, valja za svakoga. Asfaltiranje ovih deonica finansiraju Milanovačka lokalna samouprava iz budžeta opštine i meštani u odnosu 3:1 dinar. Predsednik opštine Dejan Kovačević obišao je radove u mesnoj zajednici Gornji Banjani. To su prvi putni pravci od ukupno 33 putna pravca koji će se raditi do kraja građevinske sezone. Ukupna vrednost radova 120, nešto preko 120 miliona dinara. Kako ističe Kovačević, investiranje u putnu infrastrukturu od velikog je značaja kako za oživljavanje sela koja odumiru, tako i za razvoj poljoprivrednih domaćinstava i turizma u Milanovačkoj opštini. Opština Čajetina dobila je dozvolu za treću fazu izgradnje Gold Gondola Zlatibor, koja podrazumeva podizanje 19 stubova od početne stanice u centru Zlatibora do međustanice na polovini trase. Time je konačno rešen problem koji je usporavao radove na ovom kapitalnom projektu. Početak radova na trećoj fazi izgradnje Gold Gondole na Zlatiboru očekuje se kroz dve nedelje u skladu sa dinamičkim planom i pratećom dokumentacijom konzorcijuma izvođača. Vrednost radova na ovoj fazi je oko 45 miliona dinara.
To je 19 stubova do međustanice. Paralelno radimo na pripremi dokumentacije i izdavanju građevinske dozvole za sledeću fazu stubova do vrha tornika. Tu je situacija nešto složenija, upravo da kažem zbog trase koja prelazi na par mesta preko određenih parcela koje se nalaze u svojini Republike Srbije na korišćenju određenih preduzeća i onda je malo teže doći do službenika i malo teže dobiti te saglasnosti. Za pripremu dokumentacije i rešavanje problema u okviru treće faze radova na izgradnji gondole posebno je zaslužno Ministarstvo građevine, ističu u javnom preduzeću Gold Gondola. Napominju da je ministarstvo izdalo nove lokacijske uslove, a da još uvek postoje administrativni problemi sa Republičkim geodetskim zavodom u vezi sa postupkom javnog izlaganja koji za pojedine deonice na trasi gondole još uvek nije završen. Tu najviše mislim na međustanicu, ali zaista očekujem da ćemo i to uspjeti u najbržem mogućem roku da završimo i da će Republički geodetski zavod konačno završiti sve one procedure koje mora da završi kako bi se ovo realizovalo. Ističem da prosto problem na koji smo mi naišli je neki vekovni problem rešavanja pitanja zemljišta, ne u Čajetini na Zlatiboru, nego u Republici Srbiji, koje smo sad nekako na nas ispalo da to rešavamo, ali za potrebe naravno izgradnje gondole, ali ja iskreno verujem da će sve to da bude u najboljem redu. Sva oprema potrebna za ovu i narednu fazu izgradnje gondole stigla je i spremna za montažu. Stubovi se nalaze i sva prateća oprema u skladištu u Braniškom polju. Prethodnih dana smo radili na čišćenju skladišta, na uređenju skladišta, na čišćenju opreme. To radimo dakle jednom godišnje. Mislili smo da će to da bude malo drugačije, da neće biti potrebe za tim, ali svakako se to redovno održavanje vrši, tako da je oprema pripremljena. Kada radovi krenu ovde na terenu, u narednih 7-10 dana će morati da dođe i predstavnik POME iz Francuske kako bi zajednički odvojili tu opremu. Inače, projekat gondole vrednan 13 miliona evra, ističu u javnom preduzeću Gold Gondola, značajan je za cijelu Srbiju, ne samo za Čajetinu i Zlatiborski kraj. Izgradnja fabrike Leoni u Kraljevu odvija se planiranom dinamikom i očekuje se početak proizvodnje kablova za Mercedes već krajem ove godine. Radovi na izgradnji povereni su u preduzeću Toplica Gradnja, a obišao ih je i direktor javnog preduzeća za uređivanje građevinskog zemljišta Aleksandar Nestorović. U ulici Jovana Deroka građani mogu da vide kako se iz dana u dan livada površine 13,5 hektara pretvara preko noći u jedan modern poslovni prostor. Baš na ovom mestu nemački gigant u autoindustriji Leoni otvorit će svoj pogon. Radovi teku planiranom dinamikom, a gradilište je obišao i direktor javnog preduzeća za uređivanje građevinskog zemljišta. Punom parom se radi, dosta je oformljeno stvari, dosta se već nazire šta će i kako će. Punom parom se radi ubrzano, što je dobro. Sad sam dobio informaciju i čuo da sve ide u roku kako i po dinamici kako su planirali, tako da možemo već da očekujemo da krajem decembra, početkom januara ovde krene proizvodnja kablova za Mercedes. Oni imaju neke već ugovorene stvari da to već 4. ili 10. januara već imaju prve kablove napravljene. Fabrika Leoni posluje u Srbiji od 2009. godine i ovo će biti četvrta i njihova najveća fabrika u našoj zemlji. Nemački investitor u fabriku u Kraljevu uložit će više od 60 miliona evra. Grad Kraljevo sledeće godine uložit će još sredstava kako bi se uredila putna infrastruktura, kanalizacija i pristupne saobraćajnice koje vode ka fabrici Leoni. Imamo tu još nekih stvari koje mi kao grad moramo da uradimo. To je neko prikupljanje atmosferskih voda odavde sa celokupnog gradilišta, budućih platoa, parkinga, saobraćajnice i samog objekta. To sada pripremamo projektnu dokumentaciju u narednoj godini da krenemo sa izgradnjom tih kolektora za kišnu kanalizaciju. Ovde će se Putevi Srbije će investirati i graditi prilaz do treću traku u ulici Jovana Deroka ove godine, a naredne godine će graditi na magistrali Kraljevo-Raška, gradit će se kružni tok koji će biti za težak saobraćaj, za ulazak teškog saobraćaja na ovu lokaciju. U narednih 5 godina u fabrici Leoni zaposlit će se 5000 naših sugrađana. Ovo je i najveća strana investicija u našem gradu i prva fabrika koja se gradi posle 30 godina.
Radnici fabrike reznog alata u Čačku i danas su osmi put u proteklih šest meseci sprečili sudske izvršitelje koji su u prisustvu policije pokušali da preuzmu pogon za izradu kugličnih vretena. Oko 100 radnika blokiralo je fabrički ulaz sprečavajući sudske izvršitelje da uđu u fabriku i naplate dug od poravnanja sa jednom čačanskom privatnom firmom koji je od 1,5 miliona dinara umeđu vremenu sa kamatama narastao na oko 4,6 miliona dinara. Kordon policije, koji je bio postavljen nekoliko metara ispred fabričke kapije, sprečio je novinare da uđu u fabriku dok su bili prisutni sudski izvršitelji. Policija nije dozvolila da u fabriku uđe i više odbornika iz dve odborničke grupe u Skupštini Čačka, opozicione Dveri i vladajuće Srpske napredne stranke, koji su došli da podrže radnike. A vi gledate vesti, u nastavku vam donosimo i ove priče. U petak javna rasprava u hotelu Požega o uređenju priobalja reke Skrapež. U Gornjem Milanovcu nastavljena edukacija osnovaca o primarnoj selekciji otpada. Narodnom inicijativom 1618 građana Požege prošle godine svojim potpisima pokrenuli su pitanje uređenja priobalja reke Skrapež. Inicijativa sa potpisima građana predata je lokalnoj samoupravi, od koje se očekivalo da se konkretnije uključi u rešavanje ovog problema. Zbog toga je Savet građana kao pokretač narodne inicijative sazvao javnu raspravu za petak 14. septembar u 18 časova u hotelu Požega kako bi se građani izjasnili o ovom dugogodišnjem problemu. U oktobru prošle godine u Požegi je formiran Savet građana sa ciljem da utiče kod nadležnih na rešavanju problema koje su građani prepoznali kao aktuelne. Jedan od prvih problema jeste uređenje priobalja reke Skrapež. Pa smo mi tim povodom sproveli narodnu inicijativu krajem prošle godine. Narodna inicijativa nije bilo samo puko skupljanje potpisa, već zapravo to je određena zakonska procedura koja podrazumeva određene korake koji su obavezujući kako za onog koji zahtev podnosi, tako i za onog koji taj zahtev prima ili uzima. Tako da smo mi ispoštovali ono što je bilo do nas, dobili smo čak odgovor od opštine koja je bila dužna da nam da, u kojoj su nam oni rekli da su opredelili sredstva koje smo mi tražili, čak i veća, za uređenje korita reke Skrapež tokom 2018. i čini mi se 2019. Uglavnom, pošto je to bilo januar, a sad je već mjesec septembar, mi nismo zadovoljni ovim što je do sada urađeno i načinom na koji se stvari razvijaju. Mi smo iz lokalne samouprave zamolili ljude iz Srbija voda da prvo krenu od sređivanja ovog bedema koji štiti Požegu. Oni su to i hitno i počeli da rade, tako da ćemo mi kasnije moći da ponovo da sređujemo i uređujemo, napravimo da jedno lepo šetalište što smo uvek imali želju, tako da sve ide svojim tokom. Ovo je samo jedan početak na sređivanju svih vodotokova u kotlini. Požeško je tu, prvenstveno mislim ovdje za Požegu je bitan Skrapež, zatim Moravica, Zapadna Morava, Đetinja, vodotokovi drugog reda isto su u projekciji. Predsjednik Požeške opštine kaže da je ovo početak realizacije projekta uređenja korita i priobalja svih rečnih tokova na području opštine Požega, koji će u saradnji sa javnim preduzećem Srbija vode biti završen za 3 do 4 godine. Ja se nadam da će ove godine se završi ovih 600 i nešto metara od ovog vozenog mosta gore do puta za Kosjerić i dole, nizbrdo sad ne znam koliko dole ima kilometar, mislim i nešto, i onda možemo mi kao lokalna samuprava da preduzmemo da ovdje napravimo jedno lepo šetalište za Požežan i za okolinu i jednostavno da konačno grad Požega siđe makar na jednu reku, ovoga puta to je Skrapež. Mi uvijek govorimo da je Požega se nalazi na tri reka, ali nikako da siđe ni na jednu. Ovo je jedan početak projekta koji će trajati najmanje 3, možda čak i 4 godine, kada će Požega i okolina relativno biti obezbjednji što se tiče poplave. Savjet građana kao pokretač narodne inicijative sazvao je na ovu temu javnu raspravu koja će se održati u petak 14. septembra u 18 časova u maloj sali hotela Požega. Da se mi građani dogovorimo šta i kako dalje i na koji način možemo da animiramo Srbija vode da preuzmu svoj deo odgovornosti i nadležnosti i lokalnu samoupravu da preuzme svoj.
Pozivam građane da u što većem broju dođu, otvoreno je za sve, dakle, i poželjno da dođu u što većem broju, uključe se aktivnu raspravu, jer se radi zaista o stvari od opšteg interesa, od koje ćemo svi na kraju imati koristi. Prema tekstu Narodne inicijative, radovi na uređenju priobalja reke Skrape, što treba da obuhvate, uklanjanje privremenih objekata, vrtova, drveća i ostalog rastinja, kao i divljih deponija. Nakon toga pristupiti izgradnji pešačke i biciklističke staze i postaviti rasvetu na postojećem bedemu pored Skrapeža. Plan da Milanovčane podseća na njihovu ulogu u održavanju čistije i zdravije životne sredine, devojčica Ljubica ostvaruje na početku nastavne godine i u školama, družeći se pre svega sa prvacima. Danas ih je posetila u drugoj osnovnoj školi, gde im je igrom i poklonima objasnila prve korake u primarnoj selekciji otpada. Devojčica Ljubica, kojoj je osnovni cilj zdrava i čista životna sredina, posjetila je danas đake osnovne škole Momčilo Anastasijević u Milanovcu. Ljubica je posebnu pažnju posvetila prvacima, kojima je uručila raspored časova i blokčić, ali se setila i sedmaka, koji ove godine počinju da uče hemiju, pa im je pored rasporeda časova poklonila periodni sistem elemenata. Mališani su Ljubicu dočekali sa oduševljenjem, podsjetili su se ranijih druženja i obnovili gradivo o selektivnom odlaganju otpada. U dvorištu ove osnovne škole Ljubica se družila i sa ostalim učenicima koji su je grlili, igrali se s njom i fotografisali. Cilj ove akcije je da podignemo svest o selektivnom odlaganju otpada uz pomoć naših najmlađih sugrađana. Mi na ovaj način preko dece podižemo svest i njihovim roditeljima u selektivnom odlaganju otpada, što je jako bitno za naš grad, za ekologiju i za životnu sredinu. Podsećamo na žute i plave kontejnere i na bitnost očuvanja životne sredine. Lazić je najavio da će Ljubica u narednim danima posjetiti i ostale škole sa teritorije opštine Gornji Milanovac. Uz osmehe i zagrljalje, mališani i Ljubica su se pozdravili i dogovorili novo druženje. Školarci su obećali Ljubici da će nastaviti sa selektivnim odlaganjem otpada, da će čuvati životnu sredinu i uticati na svoje okruženje kako bi nam životni prostor bio zdrav. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Čačku zaplenili su sinoć više od 2 kg marihuane i uhapsili GKP 40 godina i MS 33 godine, oboje iz Čačka, zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Policija je drogu pronašla u mestu Slatina kod Čačka, spakovanu u dva paketa iza sedišta suvozača u automobilu Peugeot 207 novopazarskih registracija, kojim je upravljala GGP. Kako prenosi portal Morava Info, na zadnjem sedištu bilo je i maloletno dete žene suvozača. Istraga će utvrditi da li je žena umešana u trgovinu drogom ili je izmanipulisana. MS je odranije poznat policiji, a GKP nema krivično dosije. Po nalogu nadležnog tužilaštva, osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 sati, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti privedeni tužiocu, navodi se u saopštenju policije. A pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Kraljevu uhapsili su IS 31 godinu iz Kraljeva zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio produženo krivično delo teška krađa. Sumnja se da je tokom avgusta i septembra provalio u dve porodične kuće na području grada Kraljeva i ukrao više električnih uređaja, čija se vrednost procenjuje na oko 110.000 dinara. Po nalogu zamenika osnovnog javnog tužioca, osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati i on će uz krivičnu prijavu biti priveden tužilaštvu u Kraljevu. Do kraja zime trebalo bi da bude završeno renoviranje i opremanje teretane atletskog kluba Takovo u Milanovcu, koje će biti prilagođena treninzima osoba sa invaliditetom. Za ove radove Apatinska pivara preko Paraolimpijskog saveza Srbije donirala je 4.000 evra. Novac je u Milanovac stigao zahvaljujući projektu udruženja građana GM Optimist, koji je na konkursu donatorskog fonda Apatinske pivare odabran među tri najbolja. Ideja naziva "I po suncu i po kiši vežbajmo zajedno" Milanovačkog udruženja GM Optimist zavredila je maksimalnu pažnju žirija Apatinske pivare i Paraolimpijskog saveza u donatorskom fondu Šampioni svaki dan, namenjenom obnavljanju sportske infrastrukture za osobe sa invaliditetom u Srbiji. Meni je nekako bila od početka zanimljiva činjenica da inače neki paraolimpijci se spremaju u našem gradu
i da predstavlja našu zemlju, a iz nekih uslova koji su totalno ovako, da kažem, loši za inače za malo boravaka, kamoli za spremanje za neka važna takmičenja. 4000 eura iz fonda Apatinske pivare opredeljeno je za rekonstrukciju teretane atletskog kluba Takovo, gde treniraju i članovi trofejne srpske paraolimpijske reprezentacije. Nažalost, ja se sećam tih loših vremena. Pomoću štapa i kanapa dovijeli smo se, nismo imali generalno u Srbiji sport jako slabe uslove imao. Zato što su bili goli zidovi i zim je bilo vrlo teško, u stvari nije imalo nikakvog grejanja. Nije bilo prozora, nešto smo mi priručno tu, neke smo bili zazidali pa smo to sad otvorili to gdje je treba da bude prozor. Tako da evo već sad recimo dobija neki izgled kakav to treba da izgleda. Daleko smo mi još od kraja, ali se nadam treba se uradi i fasada, imamo i tu obećanje, poće da se završi, kupatilo je završeno. Prilike se menjaju zahvaljujući pre svega njima, paraolimpicima, koji Srbiji donose najveća odličija sa međunarodne scene. Na paraolimpijskim igrama u Brazilu 2016. osvajaju 9 medalja, na evropskom prvenstvu u atletici u Berlinu 13, uz jedan svetski i dva evropska rekorda. Promjena je došla, znači, pre svega sa pojavom, da kažemo, društveno odgovornih kompanija i korporativnog sektora koji je u uspehu paraolimpijaca Srbije prepoznao ono što u stvari svaki brend uspešan treba da ima, to je znači jedna velika upornost i strajnost i da kažemo neposustajanje pred preprekama. U tom smislu smo gledali da podržimo paraolimpijski komitet, naše paraolimpijce kao heroje koji su, ajde kažem, tu ta neka tačka vodilja svim tim ljudima, treba da budu ne samo osobama s invaliditetom, nego svima nama. Završetak teretane u atletskom klubu Takovo finansiraju još privrednici i lokalna samouprava. Biće opremljena i spravama koje su prilagođene za osobe sa invaliditetom. U slobodnim terminima moći će da je koriste i drugi sportisti. Drugi konkurs nam izlazi za raspodelu sredstava sportskim klubovima, značajno sredstva odvojiti, da prostor do kraja zime potpuno bude u funkciji. Iz fonda Apatinske pivare novac u ove godine dobili i atletski klub Pora iz Užica i košarkaški klub za osobe sa invaliditetom iz Beograda. Ovakvi donatorski konkursi planirani su tako da unaprede razvoj para atletskih klubova i spreme reprezentativce za još bolje rezultate na olimpijadi u Japanu 2020. godine. U vestima sledi i prognoza vremena. U Srbiji sutra pretežno sunčano i toplo. U Čačku od 10 do 28 stepeni. Gledamo opširni izveštaj. Sponzor vremenske prognoze – Simpo. U Srbiji će sutra biti pretežno sunčano i toplo vreme, saopštio Republički hidrometeorološki zavod. Jutarnje temperature biće od 8 do 10, a najviše dnevne od 27 do 31 stepena. I u Čačku će biti pretežno sunčano i toplo s temperaturama od 10 do 28 stepeni. Srbiju narednih dana očekuje pretežno sunčano i toplo vreme, a tek od subote uveče se može očekivati na oblačenje. Biometeorološka situacija pogoduje većini hronično obolelih, ali su u jutarnjim i večernjim satima tegobe moguće kod asmatičara i kardiovaskularnih bolesnika. U vidu meteoropatskih reakcija može se javiti neraspoloženje i pospanost. UV indeks je visok, pa se u najtoplijem delu dana savjetuje izbjegavanje boravka na otvorenom. Velika praznična akcija se nastavlja. Za nove korisnike, kablovska televizija 599 dinara ili bilo koji paket za 899 dinara mesečno. Telemark Systems, kuća časti. Da biste odmarali carski cele godine, ne morate biti car. Dovoljno je samo da imate Simpo nameštaj i vaš dom može postati mesto carskog odmora. Zato požurite do najbližeg Simpo salona i iskoristite popuste od 10 do 70% koji traju do 31. avgusta. Čekamo vas u Simpu. Pomilino, poslastica neodoljivog ukusa. Ništa kremastije i lepše niste probali. Za torte, kolače, palačinke. Lako se maže i još lakše smaže. Slatko, ukusno i fino. Kremo mi vino. Nova Škoda Karoq. Vožnja na drugačiji način. C
cena već od 16.992 evra. Škoda. Simply clever. Provedite leto na Zlatiboru u novom Grand Hotelu Tornik. Rezervacije 031-315-5800. NLB na polju. Krediti za poljoprivrednike. NLB banka. Velika praznična akcija se nastavlja. Postojećim korisnicima poklanjamo 50% popusta uz svaku novu uslugu narednih 6 meseci. Telemark Systems, kuća časti. Na kraju vesti podsjećamo na informacije dana. Prvi dan zasedanja 24. Skupštine Čačka obeležen raspravom o rebalansu budžeta. Očigledno opozicija nije imala primjedbe na rebalans, čim nisu predlagali amandmane. Rebalans budžeta je katastrofa. Rasprodaju državnu imovinu grada Čačka. Počeli radovi na asfaltiranju 2,6 km seoskog puta u Bresnici. Asfaltiraju se putevi i u milanovačkim selima Gornji Banjani i Lozan. Do kraja zime nova teretana u atletskom klubu Takovo. U Srbiji sutra pretežno sunčano i toplo, u Čačku do 28 stepeni. Vesti su završene, hvala vam na pažnji. Podsećamo da nas možete pratiti i putem web stranice tvtelemark.rs i portala regionalnevesti.net. Prijatno i doviđenja.